Vlada Republike Srpske prihvatila idejno arhitektonsko rješenje za izgradnju i opremanje nove bolnice površine 10.000 metara kvadratnih. Izgradnja nove bolnice koštaće 50 miliona maraka. Za građevinsko infrastrukturne radove biće izdvojeno 40 miliona maraka, a za medicinsku opremu 10 miliona maraka, rekao je ministar Bogdanić. Sa analizom ovih objekata pored nas je došlo se do zaključka da su ti objekti dotrajali, da nemaju adekvatne konstruktivne i statičke vrijednosti koje mogle da posluže kao moguća rekonstrukcija, i odlučili smo da se gradi nova bolnica površine 10.000, oko 10.000 kvadratnih metara, koja će biti na ovom prostoru ovdje iza nas i bit će sagrađena tako da će imati dvije cjeline, jedan funkcionalni dio gdje će biti smještene urgentni blok, sale za intenzivnu, odnosno sobe za intenzivnu, poluintenzivnu njegu, operacione sale, porođajna sala i neonatologija, a u drugom objektu bi bili odjeljenja, odnosno stacionari, sve ova dijela će biti povezana toplim vezama, liftovima, i sve će to biti povezano sa objektom kuhinje koji je već, tako reći, završen, i sa ovim polikliničkim blokom, tako da će ukupna površina objekta biti oko 14.000 kvadratnih metara i mi računamo da će to biti dovoljno za pružanje kvalitetne zdravstvene zaštite stanovništvu ove regije. Bogdanić kaže da će, ukoliko ne bude poteškoća sa tenderom, u roku od 2-3 mjeseca biti završena procedura i da će početi gradnja bolnice. Plan je da se bolnica gradi oko 18 mjeseci, tako da očekujem da ove rokove ispoštujemo i da na kraju u nekom periodu, da bude, sad smo raspravili gore u sali, da to bude možda i ovo vrijeme 2018. ako ne uspijemo ranije da otvorimo novu bolnicu. Predviđen model finansiranja jeste da u javnom tenderu će biti raspisano da izvođač obezbijedi sredstva za izgradnju bolnice, a onda će se iz budžeta Ministarstva zdravlja u narednih 7 godina isplaćivati bolnica, odnosno obezbijeće se sredstva kroz budžet u narednih 7 godina. Potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Sonja Karadžić-Jovičević istakla je da je ovaj projekat u fazi kada nema nikakve mogućnosti da se od njega odustane. Ovaj projekat u fazi kada nemamo nikakve mogućnosti, nikakve šanse da idemo nazad. Mi zaista se nadamo da će ova papirologija i sve što je vezano za tehničku podršku ići najbrže mogućim tokom za najkraće moguće vrijeme, kako bi se prešlo na realne radove koje ćete moći onda i sami da pratite, kao što ćemo moći i mi da pratimo šta se dešava, i da ćemo onda, ako Bog da, za 2 godine otprilike u ovo doba svi zajedno proslaviti otvaranje nove bolnice. Direktor bolnice Istočno Sarajevo Goran Todorović izrazio je zadovoljstvo idejnim rješenjem nove bolnice i nada se brzoj realizaciji ovog projekta. To je nešto što je prvi korak u izgradnji nove bolnice. Dugo smo u Istočnom Sarajevu čekali na ovaj trenutak, konačno je došao. Ja sa zadovoljstvom pozdravljam naše goste i vama saopštavam da smo, znači, taj značajan dio posla završili. Bolnica je kapitalni projekat za grad i 6 gradskih opština, ali i za cijelu regiju i istočni dio Republike Srpske. Zajednički je stav načelnika opština Istočno Novo Sarajevo i Istočna Iliđa. Bolnica je od suštinskog značaja za opštinu Istočna Iliđa i mi smo spremni kao lokalna zajednica da pružimo podršku tom projektu na svakom smislu, i infrastrukturnom, sve onome, znači, što se tiče lokalne zajednice, i sve što se tiče obezbeđivanja infrastrukture za novi objekat bolnice smo spremni da damo podršku i da to izvedemo. Zaista smo vidjeli jednu priču koja je potpuno drugačija od svih ostalih, koja je dosta realnija, i ono što su nam ljudi projektovali se stvarno može vidjeti i na terenu. Odnosno, sva ona odjeljenja koja danas funkcionišu u bolnici Istočno Sarajevo će naći svoje mjesto u novom bolničkom objektu, uz naravno dopunske sadržaje sa više prostora i više medicinske opreme. Kada je riječ o dosadašnjim dugovima bolnice Kasindo, Bogdanić je naveo da je jučer zajedno sa ministrom financija razgovarao sa predstavnicima Svjetske banke i da su od njih dobili obećanja da će podržati budžet za rješavanje dugova.